Prijatelj ima crvenilo u licu, posebno kada trči i kada je u toploj prostoriji. Da li britka sablja Miroljub ima neki savet ili knjigu da preporuči? Šta može biti uzrok? To je, prijatelju, normalna posljedica. Kada čovjek trči i kada je u toploj prostoriji... Znači da je zdravo? To je sve normalno, prijatelju. Ne mora da ide na EKG? Ne moraš da ideš na EKG. Možeš glavu da ti snimaju i vakcinu obavezno. Ako nisi primio sve vakcine, obavezno vakcine...